Dios poetiza. Jesse Risotti. Sesto. Sesto, sei belga. Oh Dima, no. Dino. Ta, ta. Cosada, seja gostosa. Boca sentou. Festa o cubro. Aqui, que vestora do sapo. Thank you.
400, 300 500 fedeli. Thank you.
Milano nostro di Minche, Francia, Vega di Vaino, bravo Pesca, bravo Lichendo, felicitate! Hoću opet da se rodim. Prvi korak se boj, poklonio bih tebi. Da ti nema svijeta u gledo nebi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi opeo. Da se opet rodim, život bi ti da. Sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi otpevo. Da se opet rodi, život bi ti dao. Alemo! I specijalno za familiju! Neka se javi Viki ovde. Da se opet rodim, živeo bih isto. Neću, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću, neću ljubav drugu. Se opet rodi, živeo bi isto. Sve i na svetu, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja tako hoću opet da se rodiš. Prvi korak svoj poklon bih tebi, da te nema
sveta ugledao me bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi ospevo da se opet rodiš, život bi ti dao. Prvi korak tvoj poklonio bi tebi, da te nema svijeta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi opjevao da se opet radi život i da. Prvi korac tvoj poklonio bi tebi, da te nema svijeta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi opjevao da se opet radi. Da te nema svega ugledao ne bi. Prve reči, prve besme, ja bi tebi otpevao da se opet rodim, život bi ti dao. Bravo, bravo. To je Bečka bio, ide dalje.